Smash 4077. Bond. James Bond. On je jedan jedinstven, njime ponosi se flota. U galaksiji ciloj nema takvoga pilota. Uspravno stoji za konzolom kormilara, načinjen od neuništivog materijala. Moždani pozitroni mu rade ka ludi, procesira masu tetrakvota u sekundi. Izračunava, zadatke, unosi, koordinate, zna radit na sve brodske aparate. I nikad se ne smije, a uvijek valja paze. Poznat je po snazi, Klingonci ga se paze. I glumi i svira, on je posebnog formata. Nešto rod zanata, komandant Data. Hej Zorena, pozdrav kad vidiš komandanta. Hej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Hej Zorena, pozdrav kad vidiš komandanta. Hej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Komandant Data, komandant Data, komandant Data, da. Mada je mašina, nije zao ka Borg, a najbolji prijatelj je njemu LaForge. Vole ga i Riker, i savjetnica Troj, i doktorica Crusher. Premda je stroj, da li je slobodan ili rob, bilo je pitanje tad, kad ga obranija Jean-Luc Picard. Iako je robot, ima ljudskih osobina i od masu ljudi ima više vrlina. I zaista bi teško našli njemu mana. Za hrabrost je dobija masu odlikovanja. I u meni on uvijek isto pitanje budi, šta trebamo činit da bili bi ljudi? Hej Zorena, pozdrav kad vidiš komandanta. Hej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Hej Zorena, pozdrav kad vidiš komandanta. Hej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Komandant Data, bijelo lice, kad ćeš doći do zemljice, da pričaš danima, jer nas zanima da li u stroju obitava anima. Otkri nam tajnu, što ne kupuje se novcem, da li nikad sanjaš električne ovce? Hej Zorena, pozdrav kad vidiš komandanta. Hej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Hej Zorena, pozdrav kad vidiš komandanta. Hej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Hej Zorena, pozdrav kad vidiš komandanta. Hej Zore, u zrak kad vidiš komandanta. Hej Zorena, pozdrav kad vidiš komandanta. Hej Zore, u zrak kad vidiš komandanta.